Desetogodišnja Milica Jaćimović od 20. aprila nalazi se na odjeljenju dječije hematonkologije Kliničkog centra Banja Luka. Sljedeće sedmice završit će kraj prvog bloka liječenja. Majka Nada Jaćimović, koja je od samog početka sa njom, kažu da su sve terapije do sada prošle u najboljem redu. Bilo je malo kriza, ali je to sve prošlo dobro. Imaćemo pauzu od 15 dana i krećemo u drugi blok hemoterapija. Pošto Milica u visokom riziku, posljednja šansa liječenja ako ne bude išla sa hemoterapijama je transplantacija matičnih ćelija. Ovaj vid liječenja iskazuje mnogo sredstava što porodica Jaćimović nije u mogućnosti da sama finansira. Pozivamo ljude koji mogu da nam pomognu da sakupimo novac ako dođe do transplantacije, da imamo spremno sve za liječenje. U isto vrijeme problem predstavlja i sam donator matičnih ćelija. Vidjet ćemo šta dalje od donatora zavisi gdje će se raditi transplantacija. Znači, ćerka nije 100% odgovarajuća, tako da vidjet ćemo šta kako je. Ako dođe do te opcije liječenja, to ćemo tad vidjeti. Akcija humanitarnog broja 1415 traje do 31. avgusta 2015. godine.